Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Obdukcijom tela Stefana Ilića, koje je nađeno u reci Karaš 400 metara od njegove kuće u Banatskoj Subotici, utvrđeno je da se dečak utopio, javlja radio televizije Srbije. Ministar policije Nebojša Stefanović potvrdio je da je identifikovano telo 12-godišnjaka za kojim se tragalo 2 dana i napomenuo da je malo verovatno da je reč o otmici. Njegov brat, maloletni UI, priznao je u policiji da je otmicu izmislio. Stefan Ilić biće sahranjen danas na lokalnom groblju u Banatskoj Subotici. A u Ciriku se danas održava poslovni forum u organizaciji Privredne komore Švajcarska centralna Evropa, sa kojeg je srpski premijer Aleksandar Vučić poručio da je Srbija u mogućnosti da ponudi najbolje uslove u regionu za sve strane investicije. Srbija, kazao je on, čini sve kako bi sačuvala regionalnu stabilnost, koja je veoma važna za dolazak stranih investicija. Obraćajući se prisutnim investitorima, Vučić je govorio o ekonomskim i zakonskim reformama koje Srbija sprovodi, kao i o spoljnopolitičkim aktivnostima vlade, sporazumu sa MMF-om, kao i o odnosima u regionu. Nakon 15-časovnih pregovora o telekomunikacijama u okviru tehničkog dijaloga Beograda i Prištine, nije postignut dogovor u vezi ključnih pitanja, rečeno je Tanjugu u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Razgovori su završeni oko 1 sat posle ponoći, a dijalog o telekomunikacijama će na tehničkom nivou biti nastavljen u ponedeljak 22. juna uoči sastanka premijera u Briselu. To je, kako kažu u Kancelariji, posljednja prilika da se pre 23. juna i sastanka premijera naprave pomaci. Najteži razgovori vođeni su oko pozivnog broja za Kosovo i Metohiju, tarifa i interkonekcije. Kažu u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. Radnici čistoće danas su uklanjali smeće i šut na plaži kod Venecije u Starim Banovcima, a volonteri su sakupljali sitni otpad. Na plaži je od zime i visokog vodostaja ostalo mnogo smeća i drvenog otpada. Direktor čistoće Jovica Gagrica je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova rekao da će smeće biti sakupljeno i uklonjeno sa plaže, pesak poravnat, a ako bude bilo moguće, nasuto još peska. Kako bi tokom kupališne sezone plaža bila čista, dežuraće radnici ovog komunalnog preduzeća, rekao je Gagrica. Marica Velevski, veliki ljubitelj ove reke, je pohvalila akciju uređenja plaže. Sa radnicima čistoće i volonterima bili su Dragana Zorić Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, Radislav Savić, predsjednik saveta mesne zajednice Stari Banovci. Juče je završen javni poziv za dodelu sredstava namenjenih stvaranju i poboljšanju uslova stanovanja porodice izbjeglih lica kroz nabavku građevinskog materijala i opštinskoj nadležnoj komisiji stiglo je 70 zahteva. Izjavila je Jagoda Blagojević, poverenik za izbjeglice opštine Stara Pazova. Po njenim rečima, zahtevi su podneti za rekonstrukciju stambenog prostora i za završetak započetog objekta, a imajući u vidu da sledi obilazak lica koja su podnela zahteve, zatim rok od 45 dana, zakonski predviđen za veliku javnu nabavku, zahtevi će verovatno biti rešeni do kraja leta. Sutra od 9 do 13 časova zbog elektromontažnih radova bez električne energije biće zgrada broj 1 na Trgu Slobode, odnosno trafostanica Park. U cilju unapređenja i poboljšanja kvaliteta zdravstvene zaštite građana, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je uz pomoć lokalne samouprave kupio novi ultrazvučni aparat za potrebe ultrazvučne dijagnostike u Novoj Pazovi. Vrhunski ultrazvučni aparat je opremljen sa najsavremenijom opremom, što znači da će moći da se rade pregledi abdomena, ali i pregledi mekih tkiva, dojke i štitne žlezde, rekao je za radio televiziju Stara Pazova Aleksandar Omerović, direktor ustanove, istakavši da bi uskoro trebalo da stigne i kardiološka sonda. Novi ultrazvučni aparat bi trebalo da bude isporučen Domu zdravlja za 15 dana. Karatisti kluba Front i Stare Pazove zabeležili su veliki uspeh u Parizu na regionalnom prvenstvu Evrope. Đorđe Tešanović i Velibor Pucar kao članovi regionalne ekipe Vojvodine osvojili su 3. mesto u kategoriji kadeti juniori. Prema rečima predsjednika kluba Fronta Siniše Narandžića, ovo je i najveći uspeh staropazovačkog karate kluba.
Srpska reprezentativka u streljaštvu Andreja Arsović osvojila je zlatnu medalju na evropskim igrama u Baku. Ona je takmičenje završila sa rezultatom 207,8 pogođenih krugova, što je i dovelo do zlatne medalje. A vreme sutra umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Biće još svežije, kažu meteorolozi. Duvaće umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 16 stepena, maksimalna dnevna oko 22 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.